Dobar dan. Ja sam doktor Radivoje Lazić, urolog opšte bolnice Aći Badem Belmedik. Danas ćemo govoriti o karcinomu prostate i o važnosti rane detekcije karcinoma prostate u muškoj populaciji. Uzroci nastanka karcinoma prostate, kao i za većinu drugih karcinoma, su faktori spodne sredine i nasleđe. Karcinom prostate je oboljenje kod muškaraca koje se javlja najčešće nakon 50. godine života i u našoj zemlji se godišnje detektuje oko 3000 obolelih od karcinoma prostate. Bitno je napomenuti da je karcinom prostate drugi po učestalosti dijagnostikovanih karcinoma, a šesti po učestalosti od smrtnosti od karcinoma u muškoj populaciji. Ovo oboljenje u većini slučajeva sporo napredujuće oboljenje, tako da je na ovom mestu bitno naglasiti da je rana detekcija kraći put ka izlečenju od karcinoma prostate. Preventivni pregledi vezani za ovo oboljenje se preporučuju muškarcima starijim od 50 godina, a ukoliko postoji u porodičnoj anamnezi, odnosno u porodici neko ko je oboleo od karcinoma prostate, ta starosna granica se spušta na 40 godina života. Preventivni pregledi se sastoje u laboratorijskim analizama, odnosno prostatospecifični antigen, koji je visoko specifičan za oboljenja prostate i slobodni PSA, odnosno free PSA, koji nam je isto jedan od indikatora za karcinom prostate. Na ovom mestu treba naglasiti da bismo zaokružili ranu detekciju, odnosno screening karcinoma prostate, neophodan je i digitorektalni pregled prostate, koji nije bolan, moram naglasiti, nego je neprijatan. Zašto insistiram na ovom mestu na digitorektalnom pregledu prostate? Zato što u 20 do 30% slučajeva karcinoma prostate, PSA, odnosno tumor marker za karcinom prostate, je u fiziološkim granicama. Međutim, tim pregledom detektujemo promene u prostati, što nam je signal za dalju dijagnostiku u smislu magnetne rezonance prostate ili skener prostate. Simptomi karcinoma prostate su veoma slični ostalim oboljenjima prostate, kao što su otežano i bolno mokrenje, često mokrenje, pečenje pri mokrenju, osjećaj neispražnjenosti mokraćne bešike prilikom mokrenja, urgentno neodložno mokrenje, što je ponekad praćeno i nevoljnim umokravanjem, a u kasnijim, odnosno odmaklim stadijumima karcinoma prostate dolazi do bolova u koštanom sistemu, jer karcinom prostate prvenstveno metastazira u koštani sistem. Ako se karcinom prostate detektuje u ranoj fazi, procenat izlečenja je veoma, veoma veliki. Načini lečenja karcinoma prostate su, ukoliko nije dao karcinom udaljene metastaze, operativno lečenje prostate, odnosno odstranjivanje prostate. I na ovom mestu je bitno isto naglasiti da pacijent nakon te operacije mokri na svoj prirodni otvor, a u toku same operacije pokušava se da se sačuvaju nervi koji su bitni za erektilnu funkciju, tako da u veoma visokom procentu i nakon operacije prostate erektilna funkcija je očuvana. Ukoliko iz nekih razloga nije moguća operacija prostate, može se uraditi i zračenje prostate, koje po nekim studijama ima istu efikasnost kao i sama operacija prostate, ali je skopčano sa komplikacijama u toku i nakon sprovođenja zračenja. Ukoliko je karcinom prostate dao udaljene metastaze, onda postoje hormonska terapija kojom se značajno, koja ima zadovoljavajuće efekte i koja značajno produžava dužinu i očuvava kvalitet života kod pacijenata koji je dobijaju. Još jednom bi na ovom mestu napomenuo da je digitorektalni pregled prostate veoma bitan, nije bolan, nego je neprijatan, a da samo rana dijagnostika donosi visok stepen izlečenja od ovog malignog oboljenja.